Gledate Dnevni glas javnosti za 5. mart, ovo su najvažnije vesti. Migranti u Kurcovoj mreži. Ronaldinho uhapšen u Paragvaju sa lažnim pasošem. Koronavirus prepliva u Drinu. Mandić pozvao Nenadića da sprovede istražne radnje prema Katniću. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je u Novom Sadu prisustvovao svečanom postavljanju kamena temeljca za izgradnju nove fabrike kompanije Barrick Callebaut, vodećeg svetskog proizvođača visokokvalitetnih čokolada i kakao proizvoda. Ugovor o sredstvima podsticaja za investiciju švajcarskog proizvođača čokolade i proizvoda od kakaoa potpisan je krajem septembra 2019. godine u Novom Sadu. Fabrika će, kako je najavljeno, biti izgrađena na regionalnom putu M7 prema Zrenjaninu, a uposliće stotinu ljudi i početi proizvodnju 2021. godine. Uvaženi predsedniče Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, uvaženi predsedniče vlade autonomne pokrajine Vojvodine, gradonačelniče Novog Sada, ministri, dragi prijatelji, ovo je za nas važan i veliki dan. I neko bi rekao što su se ovi ovoliki skupili i ovolike govore drže zbog 100 radnih mesta. Prvo, 100 radnih mesta je za nas uvek veliko i važno. 100 radnih mesta je 100 porodica koje će da žive mnogo lakše u budućnosti, jer plate u Barrick Callebaut će biti za inženjeri i tehnologije na nivou evropskog proseka, značajno iznad srpskog proseka za one druge obične radnike. Istovremeno, ovo je, kao što su svi drugi govorili, velika investicija, 50 miliona evra. Ja se nadam da u junu ili julu počne sa izgradnjom sem fabrike i Akademija čokolade ovde na istom placu, na istom mestu, što bi značilo baš ono o čemu Ištvan govorio. Dodatni angažman naših ljudi, naših fakulteta, Novosadskog univerziteta, mnogo više znanja. Austrijski kancelar Sebastian Kurz istakao je da postoji trostruka bezbednosna mreža u odbrani od ponavljanja migrantske krize iz 2015. godine. Postoji trostruka mreža. Prvo je da je grčka vlada odlučna u odbrani spoljne granice Evropske unije. Prijatelji na Zapadnom Balkanu su spremni u slučaju proboja grčke granice da zaštite svoju među i ne dozvole propuštanje migranata. Treće je da je ministar unutrašnjih poslova spreman da zaštiti granicu Austrije od proboja migranata, rekao je Kurz u intervju u bečkom dnevniku Kronenzeitung. Upozorio je da će, ako Evropska unija dozvoli izbeglicama koje se trenutno nalaze na tursko-grčkoj granici ulazak, milioni krenuti na put. Kurz je naglasio da aktualna situacija nije slučajnost, već svesan organizovani napad Turske. Tim ljudima je data lažna nada i oni su delimično turskim autobusima prevezeni do granice, rekao je on, dodajući da je dramatično što Turska zloupotrebljava patnju tih ljudi. Čuveni brazilski fudbaler Ronaldinho uhapšen je u Paragvaju zbog lažnih dokumenata za ulazak u tu južnoameričku zemlju. Slavni fudbaler koji je 2002. godine osvojio svetsko prvenstvo u fudbalu sa Brazilom, uhapšen je sinoć zajedno sa svojim bratom Robertom. Ronaldinho je trenutno bez brazilskog pasoša zbog ekološke kazne koju je dobio 2018. godine. Prošle godine u maju Vrhovni sud Brazila potvrdio odluku nižeg suda da se bivšem reprezentativcu oduzme pasoš jer nije platio kaznu od 2,1 miliona evra zbog kriminalnih delatnosti protiv životne sredine, odnosno osuđen je zbog toga što je bez dozvole lokalnog ministarstva za zaštitu životne sredine na reci Gvaiba izgradio platformu za pecanje i sidrište za čamce. Glumac Goran Jeftić, 41, koji je pravosnažno osuđen na 10 meseci zatvora zbog optužbi da je počinio nedozvoljene polne radnje nad tada maloletnim Lukom Krčevincom, 20, kaznu neće služiti u zatvoru, potvrđen je u Višem sudu u Somboru. Odlukom Višeg suda u Somboru, na osnovu molbe glumca i njegovog branioca, Jeftić će kaznu služiti kod kuće, bez elektronskog nadzora, što znači da Jeftić neće imati čak ni nanogicu.
Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić rekao je da je prvi zaraženi u Republici Srpskoj čovek sredovečne dobi, radnik u Italiji. On se krajem februara vratio iz Italije i, shodno preporukama, javio se i upućen je na klinički centar Republike Srpske. Uzeti su nalazi i pozitivni su na koronavirus. On je izolovan u Univerzitetskom kliničkom centru, osjeća se dobro i nema tegoba. Dobar dan svima. Evo, tu sam danas da obavijestim javnost da u Republici Srpskoj imamo prvi prijavljeni slučaj koronavirusa. Radi se o osobi srednjovečne dobi, inače radniku u Italiji koji se krajem prošlog mjeseca vratio iz Italije, nastanjen je ovdje u Banja Luci i koji se ushodno preporukama i pravilima javio u higijensko-epidemiološku službu, a zatim bio upućen na klinički centar Republike Srpske. Trenutno pacijent je izolovan u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske i njegovo stanje je dobro, nema nikakvih tegoba, osjeća se dobro, kao što je i slučaj u većini, da tako kažem, pojave koronavirusa, prema onih informacija koje imamo, da određeni slučaj prolaze asimptomatski, znači da nemaju adekvatnih simptoma. Andrija Mandić, predsjednik Nove Srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta, na konferenciji za medije održanoj 5. marta 2020. godine u Podgorici, pozvao je Mladena Nenadića, specijalnog tužioca za organizovani kriminal Republike Srbije, da sprovede istražne radnje prema Milivoju Kataniću, glavnom specijalnom tužiocu Crne Gore, za izvršeno krivično delo, nedozvoljena proizvodnja, držanje i nošenje vatrenog oružja, koji izvršio oktobra 2016. godine, sprovodeći poslove bez znanja srpskih pravosudnih organa. Naime, Mandić je pozvao Nenadića i da o rezultatima preduzetih istražnih radnji protiv Katnića obavesti javnost ne samo Srbije, već i regiona koja je zainteresovana za navedeni slučaj. Lider Demokratskog fronta je podsjetio da je otkrivanje istine o krivičnoj odgovornosti Katnića veoma važno i sa aspekta sudbine državljana Republike Srbije koji su se nalazili u zatvoru u Crnoj Gori ili se još uvek nalaze zbog navodne umešanosti u izmišljeni državni udar iz oktobra 2016. godine, sa čim je inače direktno povezan Katnić. Demokratski front želi danas da pozove glavnog specijalnog tužioca Srbije, gospodina Nenadića, da u funkciji istine, u funkciji prave i utvrđivanja konkretnih činjenica nastavi sa radom najmanje bar onolikim entuzijazmom kako je radio 2016. godine sarađujući sa Milivojem Katnićem, radeći na utvrđivanju tadašnjih činjenica. Da nastavi sa izviđajem i da obavijesti ne samo javnost Srbije, nego i javnost regiona kako napreduje utvrđivanje činjenica vezano za ovaj slučaj šverca oružja koji su imali i koje su zajednički organizovali Milivoj Katnić i Mirko Velimirović. To je posebno važno kako bi se srpski državljani koji se još uvijek, jedan se nalazi u zatvoru, a gospođa Milica nalazi u ambasadi Srbije, kako bi oni, kao i oni prije toga koji su držani mjesecima u zatvorima u Crnoj Gori, kako bi mogli doći do pravde i istine. A ta istina je neumoljiva, surova za Milivoja Katnića, surova za agenturu Mila Đukanovića u Beogradu, a tamo ih nije malo koji rade za Mila Đukanovića i za prljavi novac od ovog kokaina i raznih drugih roba koji podržavaju Mila Đukanovića u Beogradu, da se ta istina saopšti građanima Crne Gore i da se sve ovo što se dešava nekako osvijetli sa one prave strane. Dakle, Demokratski front traži od državnih organa Srbije, poziva tužilaštvo Srbije, poziva glavnog specijalnog tužioca Srbije da odradi posao kako bi ova istina isplivala na površinu i da ne dozvoli da ih neki Milivoj Katnić iz Crne Gore plaši navodno sa podacima i izjavama koje je dao Saša Sinđelić kada je došao iz Srbije u Crnu Goru. U većem delu zemlje ujutru se po kotlinama zadržala kratkotrajna magla, a u toku dana vreme će biti pretežno sunčano. Na istoku i jugoistoku prepodne oblačno, ujutru ponegde još sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom, a u toku dana razvedravanje. Ujutru slab severozapadni vetar, najniža temperatura od 0 do 5, najviša od 10 do 14 stepeni.